Skoro kilometar cevi biće u narednih nekoliko sedmica postavljeno duž desne trake bulevara Nikola Tesla u cilju izgradnje kolektora koji će u mnogome značiti stanovnicima tog dela Niša. Po završetku ovih radova, kišnica i atmosferske vode više neće predstavljati problem u području tehničkih fakulteta, naučno-tehnološkog parka, naselja Stevan Sinđelić, ali i budućeg Somborskog bulevara. Pre svega gradimo kolektor na koji se priključuje naučno-tehnološki park koji vidite i za mene i gde radovi teku planiranom dinamikom, ali on ima dvostruku ulogu da prihvati i novi kompleks koji ćemo graditi od sledeće godine na potezu iznad Panteleske kasarne ili na novom Somborskom bulevaru ili produžetku Somborskog bulevara do bulevara Nikole Tesle, čime se stvaraju uslovi da ovaj kapacitet i ovaj sistem koji ovde sada gradimo može da zadovolji dvostruke potrebe. I ove što se tiče naučno-tehnološkog parka i novog kompleksa stambenog, poslovnog, tržnog koji će biti na bulevaru. Završetak radova na izgradnji atmosferskog kolektora u dužini od 900 metara znači će puno za niški kanalizacioni sistem, jer u nedostatku smo sigurno par stotina kilometara ovih kolektora. Pogotovo za severni deo grada znači će mnogo. Sva ova kišnica i atmosferske padavine će se odvoditi ovim sistemom kolektora. Najsus će po završetku radova vjerojatno preuzeti na održavanje i na upravljanje ovim sistemom od strane grada. Vrednost radova na kolektoru je 65 miliona dinara.